Bog stvori magarca i reče mu, bit ćeš magarac, radit ćeš od zore do mraka i živjet ćeš 30 godina. Magarac odgovori, neka bude, ali zar nije 30 godina previše? Daj 10. Bog usliši želju i učini ga takvim. Zatim stvori psa i reče, bit ćeš pas, čuvat ćeš kuću, jest ćeš ostatke i živjet ćeš 25 godina. Pas reče, dovoljno je 10 godina. Bog opet usliši želju. Nakon toga stvori majmuna. Bit ćeš majmun, skačit ćeš i zabavljati ljude i živjet ćeš 15 godina. Majmun reče, 10 godina bi bilo dovoljno. Bog pristade. Konačno stvori čovjeka i reče, ti si najpametniji, vladaš svijetom, živjet ćeš 30 godina. Čovjek reče, zar nije prekratko? Daj mi i godine koje su drugi odbili. Bog klimnu i tako čovjek živi. 30 godina kao čovjek, 20 kao magarac koji radi bez stajanja, 15 kao pas koji čuva kuću i na kraju 10 kao majmun koji skače i zabavlja unuke. A to je život. Puno uloga, puno tereta, ali i malo radosti.